Mi smo treći kamen od Sunca. I dalje se raspravlja o tome da li je Pluton planeta ili nije i šta će se u budućnosti dešavati sa ovim delom svemira. Predstavljam vam listu pet interesantnih činjenica o Sunčevom sistemu. Sunce čini 99,86% mase Sunčevog sistema. Ono se širi, pa će se ta brojka povećavati, bar tako kažu naučnici. Ako imate 70 kg, na Suncu bi zbog gravitacije to bio ekvivalent težini od oko 2000 kg. Sunčevom sistemu je potrebno 240 miliona godina da se okrene oko galaksije u kojoj se nalazi, Mlečnog puta. Sunčev sistem je star 4,5 milijarde godina. Zemlja je jedina planeta na kojoj se voda može naći u sva tri agregatna stanja, čvrstom, tečnom i gasnom. I na nekim drugim telima se može naći voda, ali samo u jednom stanju, uglavnom čvrstom, kao led. Samo na Zemlji je moguće videti potpuno pomračenje Sunca. Kada bi atom bio veličine Sunčevog sistema, neutron bi bio veličine loptice za tenis. Najjači vetrovi u Sunčevom sistemu duvaju na Neptunu. Mogu da dostignu čak 2100 km na čas. Najviša planina u Sunčevom sistemu je Olympus na Marsu, on je skoro 3 puta viši od Mount Everesta.